Protivnici predsjednika Donalda Trumpa žele da ga proglase domaćim teroristom zbog napada njegovih pristalica na Kongres. Novoizabrani predsjednik Joe Biden već je nazvao teroristima ljude koji su upali na Kapitol 6. januara, a sada sve više Trumpovih protivnika, među kojima i njegovi bivši saradnici, iznose tu tezu i traže da mu bude suđeno zbog terorizma. Među posljednjima u nizu koji je Trumpa nazvao teroristom jeste njegov bivši direktor za komunikacije Anthony Scaramucci. On je podsticao nerede, podsticao je ustanak. Trump je terorista 21. veka, rekao je Scaramucci gostujući na CNN-u u četvrtak uveče. Na pitanje novinara da li zaista misli da ljudi Trumpa vide kao teroristu, Scaramucci je odgovorio: "Sada smo svi u šoku jer je on predsjednik Amerike, pa se svi trudimo da sa što više poštovanja gledamo na tu funkciju. Međutim, za 50 godina istoričari će na ovu situaciju gledati ovako. Bože, on nije prihvatio rezultate izbora, još pre izbora je rekao da ih neće prihvatiti, a onda je podstakao ustanak u kojem su ljudi upali na Kapitol, pozivajući na ubistvo potpredsjednika SAD. Scaramucci je konstatovao da Trump mora da odgovara za sve što je uradio. On mora da bude osuđen u Senatu, taj čovjek mora u zatvor, on je predsjednik SAD, pa moramo biti oprezni, ali mora da bude kažnjen. Kao što je predsjedavajuća predstavničkog doma Nancy Pelosi rekla, niko nije iznad zakona, baš zbog toga Trump treba da bude kažnjen. Voleo bih da ga vidim u zatvoru, naglasio je Scaramucci. Pre njega i Richard Armitage, zamjenik državnog sekretara u vrijeme republikanskog predsjednika Georgea Busha, Trumpa nazvao teroristom. On odavno na svojim mitinzima podstiče nerede. Ovaj posljednji put koliko je zapalio masu da je upala u Kongres, rekao je ljudima, ovo će biti buran dan, a onda ih nahuškao da marširaju ka Kapitolu. Sve tome navodi na zaključak da je on terorista, rekao je Armitage. I većina demokrata Trumpa i njegove pristalice također naziva teroristom. Sve je to krenulo od Bajdena koji je odmah nakon nereda na Kapitolu rekao: "Nemojte te ljude zvati demonstrantima, to nisu demonstranti, oni su domaći teroristi." Nakon toga sve visoko pozicionirane demokrate, počevši od Nancy Pelosi, nazvale su Trumpa teroristom. Njegovi analitičari su se čak potrudili da objasne građanima i definiciju teroriste u koju se Trump uklapa. Terorista je osoba koja koristi nasilje i zastrašuje, naročito protiv civila, da bi postigla političke ciljeve, objasnili su demokratski analitičari i dodali da je Trump upravo to uradio. S obzirom na to da se za terorizam u Americi dobijaju najteže kazne, Trump bi, ukoliko mu zbog toga bude suđeno, mogao da ode na višedecenijsku robiju. Saradnici Donalda Trumpa počeli su da se pakuju i da iseljavaju stvari iz Bele kuće. Oni iznose papire i razne predmete koje su dobili u posljednjih 4 godine. Spakovani su i Trumpovi pokloni koji će stajati u predsjedničkoj biblioteci, kao i dokumenta koja će se čuvati u arhivi.